Oko 13.500 korisnika penzija moći će ove godine da iskoristi pravo na besplatnu rehabilitaciju o trošku države u jednom od 24 srpska lečilišta, a iz kase fonda PIO za to je izdvojeno 392,94 miliona dinara. Na oglas za besplatan oporavak podneto je oko 37.000 prijava, što je manje u odnosu na lane, kada se prijavilo preko 40.000 građana. Konačna rang lista je objavljena, a predsjednica Udruženja penzionera opštine Brus, Nadežda Blažić, napominje da je ukupno 24 penzionera sa teritorije opštine Brus ostvarilo pravo na besplatan oporavak u jednoj od banja Srbije. Mi je komentarišemo, bolje ne bi mogli, da Brus dobije 24 mesta. To je prema broju penzionera ok. Iz radnog odnosa najviše idu starosni penzioneri, njih 11 zaposleni. Invalidski 4 i porodične 3. To je znači ukupno 18. Od 8 mesta poljoprivrede koje dobiva ceo region, mi imamo 2 mesta. I to je za svaku pohvalu. Isto se boduje samostalna delatnost, gde mi prema broju penzionera imamo pravo na jedno mesto, i to za invalidskog penzionera. Mi smo dobili 2 mesta za invalidske i 2 za starost. Znači 3 mesta više nego da smo bodovani na nivou naše opštine. Za sve korisnike koji su ostvarili pravo na besplatnu rehabilitaciju, fond snosi troškove smeštaja u banji, pun pansion i troškove prevoza. Ugovorom sa svakom banjom pojedinačno biće preciziran obim terapija koje svaki korisnik mora da dobije, a to podrazumeva lekarski pregled, EKG, laboratorijske analize, specijalističke preglede i vizite odeljenskih lekara, kao i najmanje 3 vrste terapije u zavisnosti od ocene lekara i oblasti za koju je određena banja specijalizowana. Penzioneri koji su ostvarili pomenuto pravo, sva naredna obaveštenja dobijaće iz PIO fonda, dodaje Nadežda Blažić. Sve te penzionere, njih će sad banja da obaveštava, obavestit će ih i fond PIO, molim, kogod ne može da koristi kad ga banja pozove, da se javi nama da bi napisao obrazloženje. Ukoliko neopravdano ne koristi, smatra se da je koristio banju i za narednih 5 godina nema pravo da se javlja. Prošla godina nam je bila takva da su sva mesta koje je Brusu pripadalo iskorišćena. Konačnom listom sve naše nadležnosti kao udruženja prestaju. Fond također snosi i troškove smeštaja pratilaca slepih lica i dece koja su ostvarila pravo na porodičnu penziju po osnovu nesposobnosti za samostalan život i rad. Nadežda Blažić ističe da je na redosled rang liste između ostalog uticala i visina penzije, broj godina staža osiguranja, broj godina korišćenja penzije, ostvareno pravo na tuđu negu i pomoć. Mi imamo ovdje neposredan kontakt sa penzionerima. Drago mi je jedno što kako godina koja odmiče, mada ove godine su najmanje konkurisali i nije ni produžavan rok, da ljudi shvataju da treba da konkurišu i da niko nikog ne može da boduje, nego se on, njegovi podaci se boduju. Znači, boduje se penzija, radni staž, vreme provedeno u penziji i tuđa nega i pomoć. Tako da sve što kažem to već su ljudi shvatili, nema više one povike kako je to i ranije bilo. Pre objavljivanja konačne liste korisnici su imali pravo na prigovor, a u PIO fondu navode da su se najčešće žalili korisnici koji nisu priložili potvrdu o iznosu inostrane penzije, što je, kažu, obavezan deo dokumentacije, jer je ukupan iznos penzije najvažniji kriterijum za ostvarivanje ovog prava. Na listama želja korisnika penzija i ove kao i prošle godine najčešće su se nalazile Vrnjačka ribarska, Niška, Banja Koviljača, Vrdnički termal, Kanjiža.